Krsta Jeličić je zdravi, nije zaražen hepatitisom B, kako je to pisalo u njegovom zdravstvenom kartonu nakon analiza provedenih u privatnoj laboratoriji, čije usluge koristi Sarajevska opšta bolnica, jedina koja ima ugovor sa Ministarstvom odbrane da radi ljekarske preglede za potrebe Ministarstva i oružanih snaga BiH. Greška, ali i po jednoj... Greška u dijagnozi... Za Krstu, profesionalnog sportistu i mladića pred kojim je čitav život i karijera, potvrda da je zdrav i da ne boluje od zarazne bolesti, veliko je olakšanje. To je najbitnije da sam zdrav. Ja sam na jučerašnji poziv gospodina direktora bolnice Zlatka Kraljića došao danas da se ponovo testiram. On hoće da ispita i ProLab laboratoriju. Uzet ćemo mu krv i poslati mu krv u istu laboratoriju gdje je rađen ProLab i postaćemo mu krv na drugo mjesto, znači na drugo mjesto, da se napravi ekspertiza. Iako je nakon detaljne analize ranijih nalaza potvrđeno da Krsta nema hepatitis B, u Sarajevskoj bolnici tvrde da nije oštećen, jer je on, kako kažu, u momentu testiranja bio pozitivan na HBS-AG. To znači da je bio u kontaktu sa nekim ko boluje od hepatitisa B, te je, pojašnjavaju dalje, imao šansu, doduše neznatnu, da i sam oboli. Hepatitis B se može prenijeti preko krvi, sperme ili pljuvačke, a Krsta negira da je u proteklih godinu dana imao takvu vrstu kontakta. Pa otkud znaš da on ima hepatitis B, da se niče razdobio? Ne, vi ste rekli da se to čeka. Gleda si pljuvačka, pa nisam s njim ljubio. Čeka. Jel on govori na ovaj telefon? Da. Jesi ti uzeo ovaj telefon u ruku? U Sarajevskoj opštoj bolnici ne prihvataju nalaze kliničkog centra Banja Luka i Banja Lučke poliklinike koji dokazuju da je Krsta zdrav, jer po njima nisu urađene kompletne analize. Nalaz iz bolnice Foča je kompletan, ali je po njima nepouzdan, jer su im aparati navodno zastarjeli za razliku od njihovih koji su, ponosno ističu, vrhunski. Slobodno to objaviti u medijima štampio da ovaj aparat, što se tiče ovog nalaza, manje pouzdan. Direktor Kravić pretpostavlja da će ponovljeni nalazi Krste Jeličića biti uredni, jer od hepatitisa B nije ni bolovao, dok je famozni HBS-AG, kako kaže, organizam vjerovatno odbacio. Šta to znači za Krstu? Da li će dobiti posao u oružanim snagama BiH? Obuka već uveliko traje, skoro mjesec i po. Ja sam zakasnio, mada postoji i druga klasa i mislim ministarstvo, ako bude imalo razumijevanje, da može tu da mi... Osim Krste, još desetine mladića su odbijeni na konkursu oružanih snaga, jer im je u nalazima, kao i Krsti, pisalo da su nesposobni. Apsurd je što kandidati nemaju uvid u svoje nalaze, jer su oni navodno vlasništvo Ministarstva odbrane, pa ne znaju ni od čega boluju. Jeličići su uspjeli privatnim vezama, dakle ilegalno, doći do kartona i tako su saznali da je Krsti upisana pogrešna dijagnoza.